Jukan, stari Jukan, posle ove borbe, evo borbe udara, I bit će me dana, glavne udara borba Rusijace Batara I šampion Bosne I Hercegovine, Prisar Buje Hrvačića. Preko 5000 sigurno. Ne ima ovo. 800 sjedećih mjesta ovdje ima. Na vaga otišlo je. Kaže Mandić. Šta kaže Vinčo? Vinčo kaže. Evo mene. Evo Pirane. Evo Golube. Posle ove borbe je Rusmir ide udarna borba. Razbadanju tri kategorije do 700 kg, do 850 srednja I preko 850. Prijavite svoje... Sutra je korida kod rađe I ide live. Naravno, ako nam mreža dozvoli. 22. I 23. Mislim da bi trebalo, imamo 5 kartica, valjda jedna upali. Uzijet ćemo mu telefon. I pusti glavni udar je borbe, nemojte odlaziti. Mislim, BH Telekom, ali je broj od Emtela. Bar ovo sam vidio samo ovu atmosferu samo na bilnom polju.
neka drugnja ova tribina, to je nevjerovatno. Rasvjet je upaljena na tribinama. Jest, svjetli rasvjet. Borbe. Udarna, pa onda ide Zekonja. Pozivaju nas i obaveštavaju. Braćo mila. Hvala Radovane na ispomoći. Tako je jači, jači Golub. Daju podršku. Nazva lepska borba. Nemoj da i ova budi Radovane živi bio. Thank you.
pobjede. Gosta navijača je došli za Golubove, ali ovdje domaći, domaćini, Peran Mehre Pajića, ali je tu njegov brat, eno bave Savita. Sa druge strane Beganovići, Šaban Beganovići. Pripremite se, tabore Rusije, Aleksandra Acevatara i tabor Brizana šampiona Bosne i Hercegovine, Uje Hrvačića. Hoće da se još malo vidi ova udarna glavna. Ova borba? 14 minuta. Ovo? Ja. Nema više. Nema. Svi koji ste na ulazu i unutar na liniju, borba udarna neće početi dok ne budete svi van ograde. I odmah se povucite, da neće kao publika da, evo, to sam dobio naredbu od glavnog organizatora i sudija i redara. Pa ne bi kalkulisali, da ne bi morate se povući svi, kako bi prije do borbe došlo. Do vas je, nije do Enisa Jukića, nije do sudija, nije do vlasnika Brikomodača, nije do mene. Kad Golub okrenje ovu. Nađena korida, tradicionalna, kode, šelaj pozdravlja, svi koji možete doći. Džemi Hava. Evo je druže, ide. Kažem ja tebi, ide kod rađe korida. To je vado, kako ovo, dobro. Što? Kako je s kamerom fino snimati? Dole je onaj svjetlost ova. Našu. Znači.
četvrti put da se vraća. I Peran, samo da nastavi. Stani. Četvrti. Jer su zabranjeni, sad nakon idemo. Bardo. Daj mi. Daj mi.
je tu, otišao je. Otišao je Mujaga. Najvjerovatnije Šehovc kod Rađe dole. Pozdrav Mups iz od tebe. Nije zadnja, ima još dvije borbe. Ima udarna, Rizan i Afrika i Zekonja, ne znam tačno koji. Borba tačno traje 25 minuta. Hvala Muks. Ovo nas je muka natjerala, nema signala, nigdje dole u areni, pa morali vamo gore se popiti. Do čedu bi bio pobjednik u ovoj borbi. Prvo kurira u ovoj borbi. Jedno nisam najavio, 23. sedmi. Imoski kod Adana Krzovića Zume. Republika Hrvatska. Hvala.
A nemojte me zvat, bolan prekida.